12 BH državljana optuženo je da su tokom prethodne 2 godine prihvatili radikalnu ideologiju takozvane islamske države, organizovane na području Sirije i Iraka, te učestvovali u njenim terorističkim aktivnostima. Većina optuženih uhapšeni su u akciji Damask, a trenutno se samo jedan od njih nalazi u pritvoru. Za ostale važe mjere zabrane. Pronađena je određena količina oružja, bombi, streljiva i specijalističke vojne opreme, čija nabava i držanje ni pod kojim uvjetima nisu dozvoljeni građanima Bosne i Hercegovine. Iako su kontrole na granicama rigorozne, put ka ratištima na kojima djeluje teroristička organizacija Islamska država je otvoren. Teroristi uvijek pronađu način da dođu do svog cilja, kaže naš sagovornik. Najčešći put iz naše zemlje ka Siriji i Iraku je preko Turske. Jugoistočna granica Turske prema Iraku i Siriji dosta je porozna. Imam neki dojam da u Turskoj baš ne preduzimaju sve što bi mogli da uspostave bolju i efikasniju kontrolu na tom dijelu svoje teritorije. Čak je i iz Evropske unije, Turska inače nije članica Evropske unije, došlo upozorenje da se ta granica mora bolje čuvati. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine će odgovornost optuženih dokazivati pozivanjem 25 svjedoka i stručnih vještaka, a uz optužnicu je priloženo više od 100 dokaznih materijala. No stručnjaci upozoravaju da BH sigurnosne institucije nisu u potpunosti spremne da odgovore terorizmu. Kad govorim više aspekata, znači gdje morate angažirati niz stručnjaka od psihologa, sociologa, eksperata u datoj oblasti, znači prema kojem je učinjeno predmetu to djelo. Znači, sa tog aspekta mislim da kad govorimo o tim timovima, sigurno to nedostaje. Prema podacima kojima raspolažu nadležne institucije naše zemlje, u Iraku i Siriji je ratovalo ili se još uvijek bori na strani ekstremista oko 200 BH državljana.